U udruženju voćara Prijedor ima oko 80 proizvođača. Godinama se bori sa vremenskim nepogodama, ali i muku muče sa nedostatkom hladnjače. Ona je neophodna za čuvanje voća prve klase koje bi se moglo prodati po većoj cijeni u zimskim mjesecima. Potražnja za voćem, naravno jabukom, kruškom, da ne pričamo, počinje tad otprilike od decembra, poslije decembra. Tad je veća potražnja. Tad više nema, ona ni jabuka, kruška i ostalo voće nije moglo se sačuvati u ovim uslovima normalnim. Njima je potrebna kontrolisana atmosfera, tako da tad dolazimo do malo bolje cijene i tad počinjemo da kažemo da nešto zaradimo. Naravno onim godinama kad imamo velik rod, kad nemamo roda kao ove godine, nama je lako taj mali dio koji imamo da riješi i da proda. Iz poljoprivredne zadruge Kooperativa Prijedor nadaju se da će za potrebe njihovih 15 zadrugara biti ustupljena na korištenje nova hladnjača u Omarskoj. Za svoj poznati sok Kap iz Kozare iskoriste voće druge i treće klase. Međutim, hladnjača je spas za voće prve klase. Prva klasa voća se prodaje po trgovačkim centrima, po lancima, našim maloprodajnim u gradu Prijedoru. Ovaj s tim da hladnjača nam bi nam vrlo dobro došla u tom smislu, jer bi imali gdje da odložimo, odnosno da sačuvamo to naše voće do određenog perioda za prodaju. Gledajte sad što se tiče maloprodajnih cijena po marketima, kruška je 2 do 2,5 marke, a kad smo je mi otkupljivali, odnosno kad je došla u berbu, bila je 80, 70, 60 feninga. Iz gradske uprave Prijedor najavljuju kraj ovim problemima voćara. Izabran je izvođač radova za termo i hidroizolaciju hladnjače. Narednih dana počeće radovi i sve će biti završeno do 45 dana. Preostalo je da se utvrdi način njenog funkcionisanja. Najvjerovatnija varijanta je da hladnjača uđe u već postojeću firmu, a to je gradska tržnica Prijedor, da bude dio te firme. S tim što bi se što smo već dogovarali sa voćarskom zadrugom Kooperativa da oni iznajme jednu komoru zasebno posebno za sebe, a druga komora bi služila svim drugim udruženjima, proizvođačima individualno. Hladnjača u Omarskoj kapaciteta je 500 tona. Za izradu komora i sistema za rashlađivanje u hladnjači utrošeno je oko 200.000 maraka. Nakon toga posredstvom IRB-a u njeno opremanje utrošeno je još 180.000 maraka, dok završni radovi koštaju oko 80.000 maraka.